Kao što smo i ranije najavili, evo i rezultata i rasporeda mečeva, utakmica u okviru Lige budućih šampiona za Novi Sad i Sombor. Naše kolege iz Vojvodine već su počeli svoja takmičenja prethodnog vikenda, a u okviru hat-trick mini Lige budućih šampiona u Novom Sadu u premijernom kolu postignuti su sledeći rezultati: Milanello Fruškogorski Partizan 0-3, Veternik Fruškogorac 3-0, Fruškogorac Slavija 1-7 i Borac 2002, Borac 2003 0-3, odložena je utakmica Petar Puača Kinder. U okviru drugog kola sastaju se Petar Puača Fruškogorac, Fruškogorski Partizan Kinder, Slavija Borac, Borac Fruškogorac i Veternik Milanello. U prvom kolu takmičenja za 2004. godište odložena je utakmica Petar Puača Kinder, a u ostalim mečevima postignuti su sledeći rezultati: Borac 12-ica 3-0, Slavija hat-trick 7-1, Proletar Dečije selo 2-4 i ODR TSK 0-4. U drugom kolu u vikendu pred nama sastaju se Kinder hat-trick, Slavija ODR, Petar Puača TSK, Dečije selo 12-ica i Proletar Borac. U okviru 2005. godišta u prvom kolu takođe Petar Puača odložio svoju utakmicu protiv ekipe ODR Plavi. U ostalim susretima postignuti su sledeći rezultati: Junior Kinder 3-2, Siniša Mihajlović Lavovi 2-8, hat-trick ODR Beli 3-0, Borac 12-ica 1-4, Veternik Beli, Veternik Plavi 0-3 i Sofex Silbaš 0-2. U drugom kolu u vikendu pred nama sastaju se Lavovi ODR Plavi, Veternik Beli Kinder, hat-trick Siniša Mihajlović, ODR Beli Sofex, Borac Petar Puača, Veternik Plavi 12-ica i Silbaš Junior. U 2006. kolu premijerni meč Petar Puača Siniša Mihajlović je odložen, a u ostalim susretima postignuti su sledeći rezultati: Junior Milanello 0-1, ODR Plavi 12-ica 4-1, ODR Beli Slavija 2-0, Sofex Vojvodina 0-11, Derbi Veternik 3-2 i hat-trick Fruškogorac Devojčice 5-1. U drugom kolu predstojećeg vikenda Fruškogorac Devojčice dočekuju ODR Beli, a u ostalim susretima ODR Plavi igra sa Slavijom, 12-ica Petar Puača, Derbi Junior, hat-trick Vojvodina, Siniša Mihajlović Veternik i Sofex Milanello. Stigli smo i do 2007. godišta, gde su čak tri susreta odložena. To su utakmice Petar Puača Soccer Team, potom Sofex Kinder i Derbi ODR. U odigranim susretima premijernog kola postignuti su sledeći rezultati: Vojvodina RMR hat-trick 11-0, Milanello Junior 2-0, Veternik Lavovi 0-2, 12-ica Slavija 1-5, Siniša Mihajlović Beli, Siniša Mihajlović Plavi 4-1 i Proletar Silbaš 2-4. U drugom kolu sastaju se Lavovi Kinder, Siniša Mihajlović Beli, Vojvodina RMR, ODR Slavija, Veternik Derbi, Junior Silbaš, 12-ica Proletar, Siniša Mihajlović Plavi, Petar Puača, hat-trick Sofex i Soccer Team Milanello. U okviru 2008. godišta u prvom kolu odložena su također tri susreta: Lavovi Crveni ODR Beli, Petar Puača Sofex Beli i ODR Plavi FK Kinder. U pet preostalih odigranih susreta FK Lavovi Beli Siniša Mihajlović 2-7, Milanello Junior 7-1, Borac 12-ica 0-6, Sofex Crveni Veternik 5-3 i Proletar Silbaš 1-4. U drugom kolu 5. i 6. novembra sastaju se Kinder Borac, Siniša Mihajlović Sofex Crveni, Sofex Beli 12-ica, Silbaš Lavovi Crveni, Petar Puača Junior, Milanello Proletar, Veternik ODR Plavi i ODR Beli, Lavovi Beli.
Na kraju oni najmlađi 2009. godište i tu je jedan susret uvodnog kola odložen između juniora i ODR-a. U ostalim mečevima Milanello Siniša Mihajlović 1:2, Hetrik Mlavi Lavovi 0:3, Borac Slavija 1:5, Proletar Derbi 1:7, Sofex Hetrik Beli 6:2 i Veternik Mlavi Veternik Beli 4:0. 5. i 6. novembra u okviru drugog kola sastaju se Siniša Mihajlović Lavovi, Derbi Milanello, Sofex Slavija, Junior Hetrik Mlavi, Borac Veternik Beli, Proletar Veternik Mlavi i ODR Hetrik Beli. Za vikend je u Somboru startovala Liga budućih šampiona u malom fudbalu, u kojoj se za ovu godinu prijavilo 69 ekipa u 8 uzrasnih kategorija. U sportskom centru Orange do aprila fudbal će igrati preko 800 malih fudbalera. Organizatori su sportski SOS kanal iz Beograda i škola fudbala Orange iz Sombora. Sistem takmičenja je, u zavisnosti od broja prijavljenih ekipa, jednokružni ili dvokružni i u zavisnosti od godišta igra se 2x15 ili 2x20 minuta. Gradovi koji imaju svoje ekipe su Subotica, Bajmok, Bačka Topola, Crvenka, Odžaci, Apatin, Sombor, Kljajićevo i Čonoplja. Znači, u saradnji SOS kanala sa fudbalskim klubom Orange i Balon Orange Arenom, takmičenje počelo ovog vikenda gde će učestvovati tačan broj ekipa je 69. Znači, imat ćemo oko 700 dece po nekoj našoj proceni i napravili smo veoma masovno i lepo takmičenje. Tako da, u principu, možemo da izrazimo to zadovoljstvo da je Liga počela upravo ovaj vikend u subotu i pozivamo sve ljubitelje fudbala koji vole da gledaju dečiji fudbal da dođu da isprate ovaj utakmice koje su uglavnom veoma zanimljive. Turnir će biti nastavljen sledećeg vikenda, a sve rezultate i tabele možete pratiti na sajtu škole fudbala Orange i na sajtu Televizije Sreće. U okviru 2007. godišta odigrana su tri meča, Orange Spektar 2 1:1, Spektar 1 ubedljivo pobeđuje Suboticu 6:0, a potom Subotica slavi sa ubedljivih 9:2 protiv Žaka. Prelazimo na rezultate 2008. godišta, Subotica Spektar 1 ubedljivih 0:7, Žak junior Subotica 2:3, Radnički Beli Spektar 2 6:1, Sloga Arena 1:8 i Arena Radnički Crveni 4:0. U okviru 2009. godišta odigrane su tri utakmice, Subotica Radnički 3:1, Subotica Arena 2:5 i Spektar Arena 1:9. U okviru 2004. godišta ovog vikenda na programu je bio samo jedan meč, Žak Radnički Crveni, neverovatnih 2:19. U okviru 2005. godišta odigrana su tri susreta, Spektar Žak 2:4, Spektar PFK Crvenka 2:7 i Radnički Beli PFK Crvenka ubedljivih 0:9. I u okviru 2006. godišta bilo je zanimljivih mečeva, PFK Crvenka Spektar 1 1:4, potom Sloga Subotica 0:6, Subotica Tekstilac 1:1, Tika Taka Vojvodina Arena 3:1, Arena Radnički 8:1 i Tika Taka Vojvodina Spektar 2 3:4.